Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. U Banja Luci je danas održan sastanak predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika sa predsjednikom vlade autonomne pokrajine Vojvodine Igorom Mirovićem o pitanjima zajedničke saradnje. Na zajedničkoj konferenciji za novinare nakon sastanka Dodik je najavio mogućnost potpisivanja sveobuhvatnog sporazuma o saradnji dve vlade o svim važnim pitanjima na jesen ove godine. On je istakao da bi saradnja trebalo da bude intenzivirana u oblasti privrede, zdravstva, obrazovanja, kulture. Naveo je da na sastanku razmenjeno mišljenje i o infrastrukturnim pitanjima te mogućnostima apliciranja za projekte prekogranične saradnje. Veoma ambiciozno smo zamislili saradnju vlada Srpske i Vojvodine. Nadam se da ćemo na jesen imati sporazum o saradnji, rekao je Mirović, a prenela RTS Republike Srpske. U okviru posete vojvođanske delegacije Banja Luci potpisan je i sporazum o saradnji privrednih komora Republike Srpske i autonomne pokrajine Vojvodine. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković predstavila je danas kodeks ravnopravnosti, smernice za kreiranje antidiskriminatorne politike poslodavaca u Srbiji, koji bi trebalo da pomogne poslodavcima u unapređenju zaštite ravnopravnosti, jer upravo iz oblasti rada i zapošljavanja ta institucija dobija najviše pritužbi građana. Jankovićeva je istakla da se ekonomija ne može odvojiti od ljudi, odnosno da raznolikost u kojoj se uvažava svaki pojedinac predstavlja pravi put do uspeha u biznisu i ponovila da je diskriminacija najčešća prilikom zapošljavanja i na tržištu rada, ali i da je sve više kompanija koje već rade u skladu sa principima proklamovanim u kodeksu svesni da je to osnov uspešnog poslovanja. Ohrabruje što vidimo da se različitost u velikoj meri prihvata kao bogatstvo i potencijal, što je i ključna poruka ovog kodeksa, rekla je ona. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su nakon zajedničkog rada sa nadležnim službama Elektroprivrede Srbije i Elektroprivrede Srbije distribucije uhapsili dvoje zaposlenih u Elektrodistribuciji Čačak i dvoje građana koji su oštetili EPS za oko 22 miliona dinara krađom električne energije. Kako se navodi u saopštenju, uhapšeni su na području Čačka organizovali krađu električne energije tako što su uz novčanu nadoknadu vraćali stanje na brojilima, mehaničkim putem ometali rad brojila i suprotno propisima korigovali račune za struju. Sutra od 9 do 13 časova zbog radova na elektromreži u Staroj Pazovi bez struje će biti trafostanice Nukleus, Rupa u Salaš, deponija smeća, naplatni punkt, Pan Petrol Miljuš, Interplast, Petrović Salaš, Svinska farma. Proslavom maturske večeri završetak srednjoškolskog obrazovanja i korak u novo poglavlje života obeležila je sinoć još jedna generacija ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi. Maturanti nisu krili sreću zbog završenog srednjoškolskog obrazovanja, ali ni setu zbog rastanka. Školske dane će, kažu, pamtiti po lepom iskustvu i prijateljima koje su stekli za čitav život. Ova generacija učenika bila je veoma uspešna, postizali su odlične rezultate tokom školovanja koje su započeli kao deca, a završavaju kao zreli mladi ljudi, istakla je direktorka škole Dragoslava Mićić. Čeka ih odbrana maturskih radova, a dodela diploma i proglašenje učenika generacije biće održano 20. juna. U Velikoj skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održana je prezentacija škole mentalne aritmetike Malac Genijalac sa sedištem u Zemunu koja će od predstojeće školske godine početi sa radom i u Staroj Pazovi. Veliki broj mališana sa teritorije opštine Stara Pazova moći će da razvije i poboljša mentalnu sposobnost, a zatim da za kratko vreme izračuna komplikovane računske operacije. Zahvaljujući jedinstvenom programu u Srbiji koji potiče iz Istočne Azije, mogućnost da poboljšaju memoriju, inteligenciju, koncentraciju i maštu i postanu malci genijalci imaće staropazovački mališani u školi mentalne aritmetike na adresi Svetosavska 11. Škola traje dve godine, časovi će se održavati vikendom, jednom nedeljno u trajanju od tri školska časa, a program je posvećen deci uzrasta od 4 do 12 godina, s obzirom na to da se u tom periodu dečiji mozak najviše razvija. Razvijajući sopstveni mozak, deca povećavaju sopstveni intelekt i emocionalnu inteligenciju, a u ovoj školi mentalni razvoj postiže se na zabavan i razigran način.
Na posljednjoj izložbi u galeriji Centra za kulturu Stara Pazova u ovoj sezoni izlaže jedan od njenih osnivača, akademski slikar Jan Agarski. Dugo nije izlagao u Pazovi još od 2004. godine. Tada se predstavio crtežima ovog puta su to pejzaži nastali u protekloj deceniji na kojima dominira jak kolorit. Toplo će biti sutra uz umerenu oblačnost. Jutarnja temperatura 21, najviša dnevna do 27 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko za današnje izdanje Vesti. Hvala na pažnji i pratite i dalje programe Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.